izmena u Megi, umjesto Miljenovića Igrije Renić, a u ekipi Radničko na terenu je Mitrović. Thank you.
Andrija Bojić. Namjerno prekršaj, dva slobodna bacanja i lopta sa strane za ekipu Radničku. Thank you.
Yeah.
Thank you.
Yeah.
Luković, Prvović, Češće. Thank you.
¡Gracias!
Milenović, Perša.
zaključkom u 2-2 Ante Šišićević. Thank you.
time out and a reserve. Thank you.
Thank you.
strategy, will be realized.